U COVID ambulanti Požarevac situacija je nešto povoljnija u odnosu na protekli period. Prethodnog dana registrovano je 208 pregleda. Od toga je 17 upućeno na bolničko lečenje i bilo je 58 pozitivnih. Situacija je dakle povoljnija, ali mi očekujemo posle ovog raspusta da opet skoči broj pozitivnih i naravno nema opuštanja, jer se i dalje pojavljuje, da kažem, virus u cirkulaciji i to različiti sojevi virusa. Teža klinička slika zabeležena uglavnom kod starijih pacijenata koji imaju hronična oboljenja, kao i kod nevakcinisanih. Tu su u pitanju starije osobe sa određenim hroničnim oboljenjima, kod kojih virus, kad se zaraze, može da da i komplikacije, tako da svakako virus zna da iskomplikuje osnovne bolesti i među starijim osobama je uglavnom više tih koji idu na bolničko lečenje. Inače, moram da istaknem da uglavnom su pozitivni oni koji su nevakcinisani, ali i bolest naravno može da zahvati i da snađe ono ko je vakcinisan, ali u tom slučaju je klinička slika znatno blaža. Iako omikron soj prate uglavnom lakši simptomi, ne treba ih zanemariti i pacijenti se moraju javiti u COVID ambulantu, a ne izabranom lekaru. Simptomi koji se najčešće javljaju kod omikron soja su blago povišena temperatura, bol u grlu i kašalj, kao i bol u mišićima ruku. Neophodno je da se odmah jave u COVID ambulantu, a ne kod izabranog lekara, iz razloga što pacijenti osjećaju simptome, ali dijagnozu postavlja da li pacijent ima koronu ili ne, dijagnozu o tome postavlja lekar u COVID ambulanti. Dakle, odmah treba da se jave u COVID ambulantu kako ne bi širili infekciju ako bi se javili izabranom lekaru. Ukoliko se odmah jave lekaru u COVID ambulantu uz odgovarajuću antivirusnu terapiju, znatno se skraćuje tok bolesti i oboljenje je blaže. Kada je reč o vakcinaciji, direktorka Stojković ističe da je obuhvat vakcinacije odličan. Ja moram da kažem da u našem gradu odličan obuhvat vakcinacijom, dakle preko 50, skoro 60% u gradu Požarevcu je vakcinisanih i revakcinisanih, a takođe i treću dozu je primilo preko 18.000 građana, što je izuzetno dobro. Međutim, taj broj vakcinisanih bi trebalo zaista da se poveća i da pacijenti zaista shvate da treba da se vakcinišu, jer ako se vakcinišu i dobiju koronu, znatno će biti blaži oblik bolesti. Ukoliko se testiraju kod svojih kuća i test pokaže da su negativni na COVID, a pritom imaju pomenute simptome, ipak dođu u COVID ambulantu kako bi dobili adekvatnu antivirusnu terapiju.